Građanski savez i liberalno-demokratska stranka postaće jedan politički subjekt na kongresu u septembru. Cilj su Evropska unija i NATO, a na izborima naredne godine smjena aktualne vlasti. Ujedinjenje Građanskog saveza i liberalno-demokratske stranke biće, kako je istaknuto, prvo spajanje dvije stranke iz građanskog bloka u zadnjih 15 godina. GS Liberali, kako glasi radni naziv nove stranke, nastavit će istim putem sa istim vrijednostima. To su pitanja primarne jednakosti svih na svakom pedlju teritorije Bosne i Hercegovine, agresivni obračun sa sadašnjom vlasti. I vrlo je važno da ćemo mi pokušati još da okupimo ljudi i da što je veći broj onih koji nisu angažovani, pogotovo ljudi koji su mladi, uključimo u ovaj proces. Nakon kongresa stranka će uputiti zahtjev za članstvo u Alijansi liberalnih demokrata Evrope i liberalnoj internacionali, od kojih su već dobijeni pozitivni signali. GS Liberali nastavit će saradnju sa liberalima iz Srbije i Crne Gore. Nastavljamo saradnju sa LDP-om Čedomira Jovanovića, nastavljamo saradnju sa crnogorskim liberalima koji su odigrali značajnu ulogu u prijemu Crne Gore u NATO, nastavljamo saradnju sa svim liberalima u regionu kako bi uspjeli izlobirati klub poslanika liberala u Europskom parlamentu da donesu odluke i zakone kojima će ove zemlje iz regiona ubrzati svoj pristup Europskoj uniji. Cilj ujedinjenja stranke su Evropska unija i NATO, a na izborima 2018. godine promjena aktualne vlasti. Mi iz GS-a i ljudi iz LDS-a smo se dogovorili oko jedne stvari, a to je da ova zemlja više nema vremena za čekanje, da građanska politička scena nema više vremena za čekanje, da građanska politička scena nema vremena za egomaniju bilo čiju, da je Bosna i Hercegovina i ono s čim ćemo mi izaći pred građane Bosne i Hercegovine 2018. važnije od toga šta će kod nas biti. GS liberali otvoreni su za razgovore o okrupnjavanju građanske političke opcije, pa i stvaranje bosanske kukuriku koalicije za zajednički nastup na izborima 2018.